Stanje malog stadiona, koje poprište bezbroj utakmica i turnira, sigurno krije najveće tajne malog fudbala. A i samo je niklo, možda ne slučajno, tik pored najvećih znamenitosti grada, kao što su muzej, saborni hram, gradski park. Pa mu je u takvom društvu i priličilo da ostavi dubok trag i pečat jednog vremena u kojem je najvažnija stvar bila upravo fudbal. Mali stadion iznjedrio je veliki broj majstora ovoga sporta. Među njima i Veljko Tadić, koji se rado prisjetio samih početaka razvoja malog fudbala u Nikšiću. Nalazimo se na mjestu gdje je centar fudbala u Crnoj Gori, malog fudbala u Crnoj Gori, ja mogu biti objektivan da tako kažem, mali stadion koji je sinonim ovoga grada. Ja se dobro sjećam tih početaka, kao klinac sam dolazio ovdje da gledam ekipu, prije svega Monteksa ekipu sa igračima Cajom Lalovićem, Bačkom i Čulom Krunićem, Baton Đurovićem, pokojnim Bobanom Vračarom i Ljubom na golu, Ljubom Markovićem. Svi smo mi kao klinci rado dolazili tu da gledamo njih, da navijamo za njih, njihove čuvene utakmice kao prijateljske, u stvari zakazane termin utakmice sa čuvenim ekipama žutih zgrada iz Podgorice, kasnije ekipama Tehnohemije. A nakon toga dolazi ekipa Premijera koja je napravila možda i ne možda nego sigurno najbolji rezultat u istoriji Jugoslavije. U malom fudbalu postali su nezavisni prvaci Jugoslavije, kasnije i prvaci Jugoslavije u nekom turnirskom takmičenju. Startovala i Liga radnih organizacija, koja je bila izuzetno posjećena i kvalitetna. Početkom 80-ih, čini mi se 82. godine, da je krenula Liga radnih organizacija. Mali fudbal je jako popularan bio u Nikšiću i ne znam ko je inicijator te lige, ali ona je, čini mi se 82. da je krenula ta priča. Odigrano je to te godine ta liga i kasnije je ona postala tradicionalna. Ovdje je tokom ljeta svaku večer bilo puno gledalište, ljudi su rado dolazili da gledaju, bile su ekipe Željezare, ekipe Boksita, ekipe Elektrodistribucije, opštine, ne znam, još neke ekipe. Čak i učešće uzimala vojske Jugoslavije tada sa vrlo kvalitetnim igračima, između ostalog recimo Zoran Riznić je igrao za ekipu vojske. Jako, jako dobre utakmice i jedna jako interesantna i posjećena liga. Odigrano je i nekoliko revijalnih utakmica, a gostovali su veterani Crvene zvezde i Partizana. Svi smo mi rado odlazili na stadion Sutjeske da gledamo prije svega Sutjesku kao naš klub i naravno ekipu Partizana i Zvijezde. Jedne godine, sjećam se, dolazio je Partizan u najjačem sastavu i igrala je prvo poluvrijeme ekipa Sutjeske, a zatim drugo poluvrijeme reprezentacija Nikšića. I ostalo mi u sjećanju jedan moj vrlo zanimljiv igrač, nekog igrač koga sam ja jako rado volio da gledam, Zoran Delibašić, je Radu Zaladu sa, čini mi se, 35-40 metara dao jedan euro gol gdje je čitav stadion bio na nogama. To je bilo nevjerojatno i evo i dan danas se, čini mi se, znao bih da nacrtam tu situaciju kako je on to postigao, taj gol. Jedna fenomenalna slika koja ostaje u svima nama. Posebna priča su turniri na malom stadionu. Tribine su bile popunjene do zadnjeg sjedišta, što govori o popularnosti malog fudbala u Nikšiću i Crnoj Gori. Urođeni takmičarski duh je ubrzo izbacio one najbolje, a najbolji među njima stali su jedno ime, koje je obilježilo zlatne godine ovoga sporta. To ime je klub malog fudbala Premijer, za koji se ubrzo pročulo i na prostoru bivše Jugoslavije.
ti turniri su počeli polovinom 80. godina nakon te lige radnih organizacija, čini mi se nekih 84. ili 85. prvi turnir večernjih novosti i sad zanimljivo je bilo to što pobjednik recimo ovoga turnira u Nikšiću i još iz nekih gradova su igrali nekakav mini turnir i taj pobjednik je išao na završno takmičenje na nivou Jugoslavije. Ti turniri su bili ovdje, se znalo okupiti sigurno, ja sam igrao jedne godine taj turnir jer sam bio vani, 37 ekipa recimo iz Nikšića bilo i sa strane iz Podgorice, 37 ekipa koje je učestvovalo na tom turniru. Svako večer ovdje je bilo 5-6 utakmica, program je počinjao negdje od 5 sati do uveče do 11, svako večer je bilo puno gledalište, vrlo zanimljive ekipe, u svakoj ekipi makar 2 ili 3 igrača koji su mnogo dobri igrači. Jedna super, super priča. Kruna svega toga, ovoga malog stadiona i tih kvalitetnih igrača i ekipa nikšićkih je 89. godina kada premijer odlazi na završni turnir u Trebinje i osvaja prvo mjesto i postaje nezvanični prvak Jugoslavije u malom fudbalu. To je jedna inicijalna kapisla za sve te ljude koji su voljeli fudbal i te klince koji su dolazili kasnije, oni su im postali idoli, uzori koji su pokušavali da ih stignu i prestignu i postanu makar bolji kao oni ili bolji od njih. To je jedna super priča i rado se sjećam toga. Ko je nastupao tada za ekipu premijera? Za ekipu premijera, ako se dobro sjećam, Vanja Delić je branio, jedan fenomenalan golman, igrao je Andrija Pirov Vujović koji je bio i lider ekipe, igrao je Šota Stejović, igrao je Sapet Kalizić, ništa slabi igrač od Andrije, igrao je Mijo Milović, igrao je Nikola Raković, sada trener Sutiske, on je igrao Ljubeta Merdović, čini mi se, ko je još tu bio od ovih igrača, ne mogu sada sjetiti, ako sam nekog zaboravio, neka mi oprosti, ali znam da su dobili u polufinalu ekipu Leotara iz Trebinja, a u finalu Mostarske Kiše 4-0. Bila je sjajna jedna utakmica gdje su Mostarske Kiše možda bolje bile u prvom poluvremenu i na kraju je iskustvo i kvalitet presudio, 4-0 je bilo za naše. Znam da je sutri dan na srednjoj strani večernih novosti bila posvećena ekipi premijera. Vi ste upravo na ovom stadionu i dolazili da igrate protiv te čuvene ekipe. Čuvene ekipe premijera i igrali smo ovdje, recimo na pauze sam dolazio ovdje ljeti i zimi, pa recimo ljeti se znalo da se zakaže termin, ja sam igrao sa ekipom Kobre tada, sa Cajom, Ćulom, Bačkom protiv premijera i ljeti se igralo u 6 sati, znalo se da je to naš termin, tu je dolazilo nekih stotinak, možda i više ljudi da dođe da gleda običan termin. Zimi se igralo u 1 sat, recimo nije bilo mobilnih telefona, samo se dogovori da se igra u 1 sat, tu niko nije kasnio, svi su tu, ako je eventualno nekakva kiša, te lokve se počiste i igra se kao da je najljepši teren na svijetu, kao da je parket, ništa nije smetalo. Sredinom 90-ih krenula je i ligaška forma malog fudbala kod nas, takmičenje koje je bilo na veoma visokom nivou. Ja se sjećam dobro toga perioda kada počinje, to je polovinom 90-ih, počinje da se formira liga, Savezna liga Jugoslavije i učešće uzima pola ekipa iz Crne Gore, pola iz Jugoslavije. I to je jedna vrlo kvalitetna liga. Igrači stasavaju zato što osim te lige koja je savezna, postoji i republička liga. Svaka republika imala svoju ligu, Republika Crna Gora imala svoju ligu, republičku ligu i Srbija imala svoju ligu. I pored toga postojale su opštinske lige. Znači Nikšić je imao svoju opštinsku ligu. Ja se odlično sjećam toga, taj detalj sam zapamtio. Čini mi se da je te godine 94. ili 95. opštinska liga Nikšića brojala 21 ekipu. Iz te lige se ulazilo u republičku, iz republičke se ulazilo u saveznu. Ja sam igrao fudbal u Sloveniji, veliki fudbal profesionalan, ali moj prijatelj i moj drug Ljubiša Caković, on je bio registrovan za ekipu Vodovoda. I ja sam na pauzu, zimsku pauzu došao kući i on me odveo u sportski centar da igram utakmicu za ekipu Vodovoda, čini se da smo igrali protiv ekipe Radventa. Sad ovaj podatak vam kažem, nećete vjerovati, utakmica se igrala u dnevnom terminu u 1 sat, na tribinama je bilo preko 2000 ljudi. To, mislim, nisam mogao da vjerujem svojim očima da li je to istina. Naravno, Ljubiša mi rekao da je to uvijek tako, da su utakmice full posjećene. Mali fudbal je bio jako popularan tada u to vrijeme u Nikšiću. Može li kod nas mali fudbal dobiti profesionalnu formu?
mali fudbal sam siguran da može dobiti profesionalnu formu kod nas. Treba će vremena za to, ali mislim da ide sve sa vremenom i u neko dogledno vrijeme sigurno će dobiti ovaj profesionalnu formu. Mora dobiti. Šta mislite da je potrebno uraditi na tom planu? Pa da bi se to realizovalo, prvo treba taj ekonomski status da se popravi, ta ekonomija koja je neizbježna, da moraju financije ući u sport, tako i u futsal. Ne znam, trebalo bi da se pojavi neki čovjek ili nekakva firma ozbiljna koja će prepoznati interes, svoj interes da ulaže u futsal, ili jednostavno, kao što sam čitao u nekim zemljama, svaki klub velikog fudbala ima svoju sekciju futsala. Tako recimo, ne znam, ako ima pošto Nikšić ima ekipu u malom fudbalu ili u futsalu, da bi recimo Sutiska kao primjer recimo imala svoju ekipu, a to je ekipa Nikšića. Ta ulaganja nisu baš prevelika, ali to je vrlo jedna dobra priča. Da nije zaboravio igrati fudbal, Tadić je dokazao osvajanjem opštinske lige prošle godine sa ekipom Šampion, sa koju su nastupali još neki veterani, a također je i šef stručnog štaba kluba malog fudbala Nikšić. Pa evo, igrao sam te, prošle godine smo igrali, to je naša neka ekipa, neko društvo, Mirko, Nikola, Dado, Vanja nam je branio, ne znam, nekako smo se organizovali, eto, uspjeli smo da osvojimo taj turnir, malo više na iskustvo, malo na sreću, znanje je tu bilo presudno. Dobro, imamo mnogo utakmica za sebe i znamo kako se može pobijediti. Tu smo bili pametni, uspjeli smo to da završimo. Ne bismo to ponovili jer ipak imamo dosta godina, ali jedno fino iskustvo. Što se tiče kluba malog fudbala Nikšić, ja sam i dalje tu. Očekujemo sad nekakav sastanak da vidimo šta će se desiti, hoćemo li napraviti neku reorganizaciju, nekakav plan. Mislim da treba da idemo korak dalje, da konačno pokušamo da osvojimo to prvenstvo, a za to nam je potrebno malo financija i malo svježe krvi. Svako vrijeme ima svoje specifičnosti, zbog čega je teško uporediti igrače iz vremena kada je Tadić igrao i sadašnje. Teško je upoređivati igrače, vrlo teško je upoređivati igrače, pogotovo iz različitih vremena, ali ima tu talentovanih igrača. Prije svega mislim tu na Aleksu Bečanovića, ima taj potencijal, međutim ima i jedan problem, a to je da ima vrlo malo jakih utakmica. Jedan igrač da bi napredovao, da bi stasavao, mora konstantno odigra jake utakmice protiv jakih protivnika, na kraju krajeva i da gubi, ali i da uči kroz te poraze. Tako da bi sve to, pošto je mali fudbal ili futsal, to je vic, to je trenutak, da bi sve to, te fore krao, po znacima navoda, da bi ih kasnije prodavao. Sad, da on malo sporije dolazi, ali mislim da će doći i mislim da će biti pravi. Mali stadion predstavlja mjesto na kojem su se vodile velike sportske borbe i mimo malog fudbala. A za Tadića taj objekat je više od sporta. Za mene to je jedan hram fudbala. Ja sam dosta godina proveo vani, 10-15 godina vani, igrao sam sve turnire. Ljetnje po čitavoj Jugoslaviji sam igrao i za novac i za iz ljubavi. Mislim da je ovo najbolji teren i najbolji ambijent koji sam ikad igrao. Sa mnom će se složiti vjerojatno i mnogo njih koji su ovdje igrali, jer ovo je specifičan objekat i nadam se da će neko prepoznati ovu moju priču, da će nekoga isprovocirati, da će se ovaj objekat privesti namjeri, da i dalje služi nekim generacijama koje su sad i koje dolaze, da ponovo ovdje stasaju neki igrači malog fudbala koji će da proslave Nikšić. Varajić, sigurna ruka Žarka Varajića. Žarko Varajić, legenda XU košarke i kapiten fantastične generacije košarkaškog kluba Bosna sa kraja 70. godina, nedavno je preminuo nakon duže bolesti. Košarkom je počeo da se bavi u rodnom Nikšiću, gdje je do 18. godine bio član Sutjeske, nakon čega se preselio u Sarajevo i obukao bordo dres Bosne.
Evo kako se popularni Varaja prije gotovo 23 godine u razgovoru za tada novootvorenu televiziju Nikšić prisjetio svojih sportskih početaka. Zanimljivo je da košarka nije bila njegov prvi izbor. Malo ko zna da sam ja počeo recimo da se bavim prvo fudbalom i da sam trenirao u pionirskom pogonu Sutjeske i da sam recimo tada igrao sa Borom Matovićem, Vujketom, Ićunom. Namjerno njih pominjem zato što su oni izrasli poslije u igrače vrsne, ne samo Sutjeske, nego su igrali za mladu reprezentaciju i tako dalje. Ali pošto sam ja očito jednom pedagogu, kao što je bio i Iko Kaljević, kojem nisam mogao da prođem, a da on ne vidi da nemam baš previše afiniteta i sklonosti za fudbal, bio odstranjen, onda sam počeo da se bavim malo stolnim tenisem, a ubrzo toga, posle toga sam od strane nekih svojih drugara, ili bolje rečeno, zahvaljujući finalu kupa, zahvaljujući prvenstvu Jugoslavije za juniore ovdje koje se održalo kod nas u malom stadionu, na malom stadionu gdje je jedna sjajna generacija Nikšića osvojila drugo mjesto na čelu sa Željkom Cerovićem, Baletićem, Gašom Vukolovićem i mnogim drugim, zavolio taj sport i počeo intenzivno s njim da se bavi. Zahvaljujući jednom sjajnom sportskom radniku, našem Nikšićenu, koji je oformio jedno veliko sportsko društvo u Sarajevu koje se zvalo Bosna, i na njegovo insistiranje, ja odlazim u Sarajevo i počinjem tamo da se bavim intenzivno košarkaškim sportom i uključio sam u taj takozvani profesionalni trenažni proces. U Sarajevu Varajić se priključio mladom timu koji je sa klupe predvođen Bošom Tanjevićem izborio plasman u prvu ligu. Dolaskom tuzlanskog virtuoza Mirze Delibašića i Nikšićanina Ratka Radovanovića stvorena je ekipa koja je uskoro, tačnije već u drugoj prvoligaškoj sezoni, postala pretendent na titulu. Imali su studenti priliku da 1977. postanu šampioni, ali Jugoplastika u Majstorici, pogotkom Damira Šolmana, upravo preko Varajića, koji u tom meču imao 27 poena, slavila i odnijela PHR u Split. Naredne sezone se međutim ekipa Bosne vratila još jača i umalo došla do triple krune. Kup je osvojen u Šapcu trijumfom nad Radničkim, u direktnom duelu za titulu u Beogradu je savladan Partizan, ponajviše zahvaljujući Varajiću, koji je imao 28 poena i 60% šuta, dok su crnobijeli u završnom meču Kupa Koraća u Banja Luci slavili nakon produžetka. U toj utakmici Varajić je morao da napusti igru zbog pet ličnih, a ubacio je 22 poena. U idućoj sezoni Bosne, prema riječima trenera Tanjevića, svjesno zanemarila domaće prvenstvo da bi se posvetila Kupu šampiona i pokušala da dođe do pehara, koji su već godinama između sebe dijelili CSKA, Real i Vareze, a koji do tada nijedna jugoslovenska ekipa nije osvojila. Studenti su se prošetali kroz četvrtfinalnu grupu, a u polufinalnoj, u konkurenciji Reala, Makabija, Olimpijakosa, Juventude i Emersona, izboren je plasman u finale. Protivnik je bio tim iz Varezea, ranije poznat kao Injis i Mobil Džirđi, a sada po novom sponzoru Emerson. Iako su u polufinalnoj grupi već jednom poraženi od Sarajlija, Italijanima, koji su se 10. put uzastopno plasirali u finale, to nije bila dovoljna opomena. Toliko su bili uvjereni u pobjedu da u Grenoble, gdje se igrao završni meč, uopšte nisu donijeli veliki prelazni pehar Kupa šampiona. Međutim, nešto su se pitali košarkaši Bosne. Varajić igrao kao u transu, rešeto je koš Emersona iz svih pozicija i ubacio čak 45 poena i postavio rekord finalnih susreta, podvig koji dan danas niko nije nadošio. Dodatnu težinu ovom učinku daje činjenica da tada još nije postojao šut za 3 poena. 30 poena ubacio je Delibašić, 10 Radovanović i Bosna je 96-93 savladala Emerson i postala prvi jugoslovenski klub koji je došao do evropskog trona. Varajićevim riječima, njegov tim možda i nije bio po imenima najbolji i nije imao skupe strance, ali ih je krasilo veliko jedinstvo i kompaktnost, a to je itekako bilo potrebno u duelu sa Italijanima, koje su predvodili Dino Meneghin i Amerikanci Morse i Elverton.
Zanimljivost je da su čelnici FIBE na brzinu u nekoj lokalnoj prodavnici kupili pehar, s obzirom na to da je originalni ostao u Varezeu. Za izuzetan nastup u finalu, Rajić je dobio Super Oscara kao najbolji igrač Evrokupova. Igrala je Bosna i finale Interkontinentalnog kupa, ali je nakon produžetka bolji bio domaćin, brazilski Sirio, koji je predvodio ubojiti strijelac Oskar Schmidt. Naredne sezone vraćen je naslov prvaka Jugoslovenske lige, nakon čega je Varajić nastupao jednu sezonu za arabijski Al Ain. Uslijedio je povratak u Sarajevo i još dva trofeja. Prvenstvo 83. je osvojeno protiv Šibenke u ponovljenoj majstorici na neutralnom terenu u Novom Sadu, na kojoj se Šibenčani nisu ni pojavili, nezadovoljni poništenjem meča na svom terenu, koji su bilježile brojne kontroverze. I kup 84. kada je savladan senzacionalni učesnik finala Sinjski Alkar. Nakon te sezone Varajić je stavio tačku na bogatu karijeru, a oprostio se u revijalnom meču Bosne i reprezentacije Jugoslavije. Varajićeve glavne igračke karakteristike bile su smirenost, stabilnost i fantastičan šut. Pritom, savršeno se uklopio u ulogu druge violine. Svjestan da je vođa tima bio Delibašić, za kojeg jednom prilikom rekao da uprkos tome što je igrao i protiv velikana NBA lige Larry Birda, nije vidio većeg mađioničara sa loptom. Upravo zato je Bosna bila uspješnija u tom periodu u odnosu na druge jugoslovenske ekipe, u kojima se uvijek za lidersku poziciju borila dvojica, a ponegdje i trojica igrača. Sa reprezentacijom, Varajić je osvojio srebro na olimpijskim igrama 76. zlato na europskom prvenstvu 77. i bronzu 79. Bilo bi medalja još više da u nacionalnom timu na svojoj poziciji ispred sebe nije imao neprekosnovenog Dalipagića. Naime, reprezentacija uvijek imala postavu koja su bila po dva centra i beka i samo jedno krilo, tako da za Varaju nije bilo mnogo prostora. 78. je propustio svjetsko prvenstvo zbog služenja vojnog roka. Bio je član organizacionog odbora zimskih olimpijskih igara u Sarajevu 84. i jedan je od najzaslužnijih za ime maskote Vučka. Izuzetno uspješan bio je kao direktor svih reprezentativnih selekcija Savezne Republike Jugoslavije, kada je za vrijeme njegovog mandata osvojeno 26 medalja na 32 takmičenja. Naravno, ljubitelji košarke s ovih prostora najviše će ga pamtiti po 45 poena Varezeu, vjerovatno najboljoj košgeterskoj predstavi nekog jugoslovenskog igrača u Eurokupovima. U 1975. godine košarkaši Sutjeske, koji su tada trenirali na malom stadionu, dobili su nove koševe. Do tada su prilikom odigravanja utakmica bili prinuđeni da pozajmljuju rekvizite od škola. Košarka se kasnijih godina ubrzano razvila u gradu Potrebjesom, čemu su u velikoj mjeri doprinijeli uspjesi jugoslovenske reprezentacije, u kojoj su nosioci igre bili Nikšićani, koji su karijeru gradili u najvećim klubovima, a među kojima su Ratko Radovanović, Rajko Žižić, Žarko Varajić, a kasnije i Zdravko Radulović. Sutjesku su naslijedili Temko, zatim Ibon, koji je preimenovan u Nikšić, da bi novi klub sa starim imenom počeo da funkcioniše 2009. godine, a tri godine kasnije osvojen je i kup Crne Gore pobjedom u finalu protiv Budućnosti. 1975. godine Sutjeska je bila vicešampion druge savezne lige. Te godine Budućnost je bila najbolja u ovom takmičenju i plasirala se u prvu ligu. Osvojeno drugo mjesto bilo je veliki uspjeh koji se nije očekivao, pa su igrači dobili nagradu u iznosu po 4000 dinara, zavisno od broja odigranih utakmica. Novčano su nagrađeni treneri Ilija Kaljević i Novak Bato Bulatović, profesor Simeu Nikolić za obavljanje priprema u januaru i Milan Mika Zirojević za uspješan rad sa omladincima i pionirima. Predvodnik generacije bio je legendarni Branko Baja Samatović. Generaciju koja je Nikšićkog drugoligaša promovisala u značajnog protagonistu crnogorskog i jugoslovenskog fudbala činili su Zoran i Boro Matović, Slavko Grahovac,
Miroslav Mićunović, Davor Gardun, Miodrag Međedović, Drago Četka Kovačević, Brajan Nenezić, Milan Jocović i Rajko Vujedinović. Nakon sezone rekorda nastupile su brojne teškoće. Prelazni rok izazvao je smjenu generacija, Đurović i Perović prešli su u Partizan, Kovačević u Budućnost, Gardun, Samatović i Grahovac u Bor kod trenera Spasojevića, Zoran Matović u Olimpiju, a otišli su i Tibljaš, Velkovski i Ljumović, dok su se na odsluženju vojnog roka nalazili Zeković, Vujović i Tadić. Tadašnje stanje najbolje ilustruje razmišljanje trenera Kaljevića, koji je izjavio sljedeće: ostali smo bez jedne generacije koja je Sutjesku afirmisala u skoro svim ligaškim selekcijama. Otišli su igrači koji su postizali velike rezultate, koji imaju velike zasluge i koji su pokazali kvalitet. Oni su klubu mnogo dali i zato im moramo odati priznanje, kazao je tada legendarni trener. U Nikšiću 70. godina sve popularnije bio automobilizam, a ekipa Automoto društva Milo Cicović bila je među boljima u Crnoj Gori. Ekipu su tada činili Tomo Kasum, Mika Rosandić, Božidar Andrijašević, Mišo Vučurović, Bata Stojković, Dragan Pavličević, Mikan Tadić, Bovo Radović i drugi. Milutin i Milorad Korać, dva brata, oba svestrani sportisti i odlični đaci na izboru atlete Crne Gore, koji je prvi put održan 1975. u tadašnjem Titogradu, postigli su zapažene rezultate. Mlađi Milorad osvojio je drugo mjesto, a Milutin se plasirao u finale. Atletska gimnastika u Crnoj Gori tada je bila u povoju. Prve korake braći Korać u ovoj grani sporta pokazao je Bato Čurović, profesor fizičkog vaspitanja u školskom centru Tvrtko Bijelić. Pored braće Korać, atletskom gimnastikom tih godina u Nikšiću bavio se mali broj sportista. Na takmičenju u Titogradu učestvovali su i Milorad Zečević i Slobora Doman. U avgustu 1982. alpinistička sekcija Planinarsko-smučarskog društva Evorak ostvarila je još jedan u nizu podvig, osvojivši vrh Monte Rosa, visok 4634 metra. Uspon na jedan od opasnijih vrhova na Alpima trajao je oko 10 sati. Vođa ekspedicije bio je Stevan Vujičić, a ekipu su činili Vesna Lalović, njena braća Dragan i Miško, Radivoje Vuković, Željko Loncović, Nada Roganović, Blagota Popović, Radenko Radonjić, Budo Backović i Dragutin Lalić. 4. jula 1990. godine u 18 sati sportski ribolovac Milivoje Mićo Babić na Slanom jezeru ulovio je pastrmku tešku 8,5 kg i 83 cm dugačku. U 25-minutnoj borbi sa ovim ulovom, rekordnim na ovom jezeru, po riječima tada prisutnih ribolovaca, Babiću asistirao stari ribolovac Jovan Popović. Tom prilikom koristili su mašinicu kardinalku 52, spinelo 10 grama, prut teleskop 2 metra i najlon 0,30. Sredinom 76. godine, vođeni željom da tjelesno ojačaju, a svojim mišićima daju lijep izgled, grupa gimnastičara Slobodan Radoman, Milorad Korać, Milan Stanišić, Miladin Zeković i Drago Janković pribavili su najneophodnije rekvizite i počeli sa radom. U stvari, to je prvi klub atletske gimnastike u našem gradu. Atletska gimnastika preteča je bodybuildinga i powerliftinga, a u početku se treniralo u improvizovanim teretanama. Obično su to bili adaptirani sutereni poput legendarne desetke ili zajedničke prostorije u stambenim zgradama. Izgradnja stadiona malih sportova u Nikšiću počela je 1. aprila 1955. godine. Na ovom objektu radilo je 7 preduzetnih komiteta, 3 komiteta srednjoškolske omladine, kao i 9 terenskih osnovnih organizacija omladine i oko 340 članova Saveza komunista iz radova omladine. 1. aprila 1956. godine ispred dvorca knjaza Nikole održan je svečani zbor omladine na kome su svim omladincima, učesnicima radne akcije na izgradnji stadiona malih sportova, uručene pohvale od strane Sredskog komiteta Narodne omladine Nikšića. Pohvale su, kako na njima piše, uručene kao priznanje za požrtvovanost u radu na izgradnji fiskulturnih objekata. 1989. godine zvanični državni prvak karate klub Nikšić osvajanjem 8. mjesta na kupu evropskih šampiona u Bratislavi postigao izvanredan uspjeh. Najbolji rezultat koji je ostvarila jedna jugoslovenska ekipa u istoriji ovog velikog takmičenja. Ostali jugoslovenski klubovi, Budućnost Bosne i Studenti, ispali su u prvom kolu, a zagrebački Tempo u drugom. Za Nikšić su nastupali Fatić, Jašović, Ražnatović, Maksimović, Joković, Golubović i Knežević, a trener i takmičar bio je Dragan Bato Ognjenović. Bogata sportska riznica u našem gradu 1989. godine uvećana je za još jedan trofej, titulu amaterskog prvaka Jugoslavije u malom fudbalu.
osvojila je nikšićka ekipa premijera pobjedom nad Mostarom 4-0 u odlučujućoj utakmici turnira koji je održan u Trebinju. Ovaj uspjeh ostvarila je ekipa u sastavu Vanja Delić, Slobodan Steović, Dejan Brkuljan, Safet Kalezić, Miodrag Milović, Mitar Vukosavljević, Andrija Vujović i Nikola Rakojević. Vođa ekipe bio je Branu Mićunović. Sredinom avgusta 1982. na Krupcu, sportsko-rekreativno društvo iz Kočana podsjetilo se tradicije i organizovano je takmičenje u plovkanju. Ova mini olimpijada okupila je 10 ekipa i oko 60 takmičara, koji su pokazali dosta preciznosti i umješnosti. Najbolji rezultat i prvo mjesto postigla je ekipa Šarovine, a najbolji strijelac bio je Majo Mitrović. Početkom juna 1982. godine bokserski klub Nikšić Novajlija u prvoj saveznoj ligi prvi put je ugostio ekipu Radničkog, koja je bila jedan od kandidata za titulu prvaka. Mečevi su održani na stadionu Malih sportova, a krajnji rezultat bio je 10-10. Za domaći sastav tog dana nastupili su Smajo Hajruši, Boro Gardašević, Rajko Rudunjić i Milan Nikčević. 1975. povodom 30 godina oslobođenja zemlje i 31. godišnjice oslobođenja Nikšića, poznati maratonac Mileta Božović pretrčao je stazu dugu 93 km. Božović je 17. septembra ispred Titove pećine na Žabljaku startovao u 8 sati, a u Nikšić je stigao istog dana oko 17 sati. Dolazak maratonca pozdravio je veliki broj građana Nikšića. U martu 1975. na Bukoviku je održano republičko takmičenje u smučanju, krnovski slalom, koje je pratio veliki broj ljubitelja zimskih sportova. Nikšićke novine su pisale: Bukovik, Krnovo, Morakovo, Javorak, koliko li pogodnih izletišta oko Nikšića. Trud planinara Javorka i Čelika da popularišu ova bogom dana izletišta kao da je počeo da donosi plodove, pa ona postaju sve interesantnija, pisale su tada Nikšićke novine. U okviru posjete Crnoj Gori 1975. godine svjetski šampion u šahu Anatolij Karpov u Nikšiću je u sali crnogorskih elektrana odigrao četvrtu simultanku na 25 tabli. Svjetski prvak izvojevao je pobjede na 21. tabli, a 4 partije remizirao. Remizirali su Slobo Krstajić, Milan Bajović, Tošo Božović i Vuko Marković. Do tada najinteresantniji meč odigran u Nikšiću pratio je veliki broj ljubitelja šaha. 15. septembra 1948. u Nikšiću je osnovan bokserski klub Sutjeska, godinu dana nakon što je grupu nikšićkih sportista bokserskoj vještini počeo podučavati jedan njemački predratni profesionalni bokser, nastao je klub koji je potom nosio naziv Rudari Nikšić, a današnji naziv je dobio ponovo 1985. Dao je niz istaknutih takmičara i bio član prve lige. Jedan od prvih trenera i osnivača kluba bio je Milan Minjo Kankaraš. Za razvoj i uspjeh kluba velike zasluge pripadaju Žarku Mijatoviću, koji je nikšićke boksere vodio gotovo 3 decenije. Iz Mijatovićeve fabrike šampiona izašle su bokserske veličine, među kojima su Veselin Žižić, Radonja Šturanović, Sreten Dondić, Rajko Rudunjić, Milan Nikčević, Milorad Gajović i Boško Drašković.